Pripreme za ovogodišnju jubilarnu 20. vidovdansku trku u završnoj su fazi, a očekuje se učešće oko 5000 takmičara. Direktor trke, Borislav Đurđević, kaže da se završavaju posljednji detalji, ali da je još uvijek neizvjesna finansijska konstrukcija koja je planirana na 214.000 konvertibilnih maraka. Naravno da na sve kuči nedostatak usvojenog budžeta, međutim, naćemo rješenje, nećemo dovesti u pitanje da projekat bude ugrožen u jednom segmentu i on će biti u svom punom svjetlu i punom sjaju 25. juna. Mi se pripremamo za 5000, dobar je odziv, jako dobar. Ono što znamo, kada je u pitanju kvalitet, sigurno ćemo biti najbrži u Europi ove godine. Na stazi oko centralnog gradskog parka, kaže Đurđević, očekuje se pravi atletski spektakl, kako po broju i kvalitetu učesnika, tako i po ostvarenim rezultatima. Trke klasične dječje počinje sve sa puzanjem beba, zatim idu dječje trke kao i svake godine, nakon toga ide trka onih trgovinskih kolica i na kraju startuju dvije trke zajedno, trka na 10 i 2 km. Očekuje se da će u trci seniora na stazi dugoj 10 km učestvovati više poznatih imena iz evropske i svjetske atletike, među kojima su takmičari koji su u stanju da obore rekord ove staze. Kada su pitanje imena, pravila naša, znate, svake godine do zadnjeg dana ne. Imaćemo pres konferenciju 25. u 12 sati sa favoritima, imaćete priliku da vidite. Organizatori posebno ističu trku na 2 km, koja ima humanitarni karakter. Sav novac od uplata takmičara za startni paket u ovoj trci, čija je cijena 20 konvertibilnih maraka, organizatori su namijenili djeci sa posebnim potrebama u Brčkom. Da djeci centra sa posebnim potrebama obezbijedimo koliko prikupimo sredstava, 1, 2 ili 3 dana izleta i da im to, koliko su mi rekli u centru, bude prvi takav izlet u životu. Ta djeca moraju biti naša, svih nas briga i očekujemo nekoliko stotina ljudi iz Brčkog da se uključi, kao i prošle godine za Malu Mariju da se uključi, da će dati svoj doprinos. U znak zahvalnosti na višegodišnjoj značajnoj podršci u organizovanju trke, direktor Đurđević je uručio replike najvišeg priznanja Evropske atletske federacije, 5 zvjezdica, koje je dobila Vidovdanska trka. I ove godine Vidovdanska trka dobila je najveće priznanje Evropske atletske federacije iz oblasti sveukupne organizacije, bezbjednosti, ispunjenosti ekoloških i medicinskih standarda. Mi smo svjesni toga da to nije samo naš rezultat, da je to i rezultat svih institucija u ovom gradu koje su nam obavezno i svaki puta do maksimuma na raspolaganju. Replike su uručene policiji Brčkog distrikta, koju primio šef Goran Pisić, te predstavniku javne zdravstvene ustanove Brčko Bošku Tomiću i vršiocu dužnosti direktora Admiru Nukoviću za javno preduzeće Komunalno Brčko, koje po 9. put učestvuje u pripremi ove manifestacije. Daćemo podršku kao i svim drugim sportskim, kulturnim i drugim aktivnostima u gradu na način da naša materijalna sredstva zaposlenici odrade posao vezan za pripremu, održavanje i generalno čišćenje grada nakon održane trke, Vidovdanske trke 25. juna 2016. godine. Na preskonferenciji Đurđević je rekao da ovo priznanje nije samo organizatoru i za tri subjekta kojima su replike uručene, već cijelom gradu i Bosni i Hercegovini.